Priprema NATO-a za operaciju u Ukrajini u suprotnosti je sa odbrambenom prirodom organizacije i preti joj samoubistvom, piše mađarski premijer Viktor Orban u članku za Newsweek. NATO se približava prekretnici. Treba se sjetiti da je najuspješniji vojni savez u istoriji osnovan kao mirni projekat i njegov budući uspjeh zavisi od njegove sposobnosti da sačuva mir. Međutim, danas je umjesto mira na dnevnom redu težnja ka ratu, a umjesto odbrane napad. Sve to protivreči glavnim vrednostima NATO, piše Orban povodom predstojećeg samita NATO u Washingtonu. Po njegovim rečima, NATO ima zadatak da sačuva alijansu kao mirni projekat. Kada je riječ o budućnosti alijanse, Mađarska se ne slaže u potpunosti sa većinom zemalja članica, koje smatraju da je u sukob sa drugim geopolitičkim silama neizbježan. Danas sve veći broj glasova unutar NATO govori u korist potrebe ili čak neizbježnosti vojne konfrontacije sa drugim svjetskim geopolitičkim silama. Ta ideja o neizbježnoj konfrontaciji je kao samoispunjavajuće proročanstvo. Što više lideri NATO vjeruju u to da je sukob neizbježan, to će veću ulogu igrati u njegovom pokretanju, upozorio je Orban. Kako je objasnio, to sada postaje sve očiglednije zbog vesti da su počele pripreme za moguću operaciju NATO u Ukrajini, te da se trupe zemlje alijanse već nalaze u blizini ukrajinskog fronta. Na sreću, Mađarska je postigla važan sporazum sa NATO-om kojim se priznaje naša važna uloga u alijansi i koji nas oslobađa od direktne podrške Ukrajini, bilo vojne ili finansijske, ali moramo biti veoma oprezni kada je reč o odustajanju od vrednosti na kojima je stvorena naša alijansa. Cilj zbog kojeg je NATO formiran je da se osigura mir u interesu stabilnog ekonomskog, političkog i kulturnog razvoja. NATO ispunjava svoju namjenu kada teži miru, a ne ratu. Ako izabere sukob umjesto saradnje i rat umjesto mira, izvršit će samoubistvo, zaključio je Viktor Orban.